1. jula do danas, to je nekih 4 miliona 200.000 kvadratnih metara korovskih površina od 9,5 miliona koliko je programom za ovu godinu predviđeno. Ono što se sada radi su površine oko magistralnog puta M7, zatim površine na bulevaru Patrijarha Pavla i Limani. To su ogromne površine i to je ono što nam je prioritet ovih dana. Mi ćemo, pošto imamo dovoljno mehanizacije, dovoljno ljudstva, do 15. oktobra, do kada traje ova akcija, stići da uradimo sve ono što je programom predviđeno. Još jednom ponavljam, više od 95% posla obavljamo košenjem, a hemijskim sredstvima svega oko 5% površina.